Projekat medijske posete Evropskoj uniji, koji delegacija Evropske unije u Srbiji realizuje u saradnji sa Britanskim savetom, namenjen je novinarima informativnih redakcija iz Srbije koji izveštavaju o temama i pitanjima relevantnim za proces evropskih integracija. Prvi ciklus projekta realizovan je 2015. i 2016. godine, tokom kojih su organizovana 22 putovanja u 17 zemalja članica Evropske unije za oko 300 novinara, uglavnom velikih nacionalnih medija, a ove godine pokrenut je drugi dvogodišnji ciklus projekta koji će obuhvatiti i lokalne i regionalne medije. Pošto je sve što je kroz taj projekat rađeno dostupno i na sajtu delegacije Evropske unije i na sajtu EU Info centra u Beogradu, dobar deo lokalnih i regionalnih medija počeo da se interesuje i danas kontaktira da pita na koji način može da se u ovom projektu učestvuje. Naravno da može i mi smo iz tog njihovog interesovanja i nekih pilot uključivanja nekoliko manjih lokalnih medija videli da u stvari oni na vrlo kvalitetan i racionalan način pokrivaju proces evropske integracije kroz ono što je građanima u stvari i najprijemčivije, a to je da se na konkretnim primjerima prikaže šta su u njihovoj sredini u tom reformskom procesu događa, da pronađu neke slične primere u zemljama članicama Evropske unije koji su uporedivi sa vrlo konkretnim stvarima koje se u lokalu događaju. Prema rečima Aleksandra Đorđevića, savjetnika za medije i informisanje u delegacije Evropske unije u Srbiji, kroz projekat medijskih poseta Evropskoj uniji uz stručnu i financijsku podršku delegacije, novinarima iz Srbije nudi se jedinstvena prilika da kreiraju kvalitetan sadržaj u duhu istraživačkog novinarstva. Učešće u projektu prvenstveno zavisi od kvalitetne definicije, definisanja i obrade teme i pronalaženja adekvatnih sagovornika, što je prvenstveno u rukama samih medija, da oni pokažu taj istraživački potencijal, da pored toga što su definisali nešto u svojoj sredini, da pronađu neki uporediv primjer, da li je to u Austriji, u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Poljskoj, Češkoj, bilo koje od zemalja, i da jednostavno pokažu tu inicijativu i tu profesionalnu inicijativu da jednu temu koji su prepoznali kao relevantno za svoje gledalište, mogu kvalitetno da obrade u nekoj od zemalja članica Evropske unije. Na osnovu zabeleženog doživljaja kroz ovaj projekat, mediji bi trebalo da omoguće građanima Srbije da se upoznaju sa raznovrsnim sadržajima i vestima o iskustvima Evropske unije u procesu reformi i da bolje razumeju različite aspekte pristupanja Evropskoj uniji. Krajnje fleksibilan pristup i Britanskog saveta koji ovaj projekat sprovodi i delegacija, je nama cilj da građanima Srbije kroz ovakve projekte prikažemo što je moguće više nekih primera pozitivnih i onoga kroz šta Srbija prolazi i onoga kroz šta će prolaziti u tom procesu evropskih integracija. Jednostavno da kroz čiste životne teme običnih ljudi njima bude prijemčivo nešto što se ovde događa, da vide kako je to negde već urađeno. Drugi ciklus projekta medijske posete Evropskoj uniji traje do decembra 2018. godine.